Nema nikakve dileme da će ova koalicija okupljena oko Demokratskog fronta 23. oktobra da pobjedi. Podgorica više neće da glasa za šverc, neće da glasa za korupciju. Građani i građanke Podgorice više neće da odvajaju od svojih usta da bi zarađivali neki drugi za tašne, mašne, avione i kamione svih onih koji su se, nažalost, nalazili u redovima DPS elitista. Toga više nema. Crna Gora i Podgorica će da glasa za vladavinu prava, za državu jednakih šansi, za budućnost naše djece, za budućnost svih onih koji dolaze, ali i svih onih koji su gradili ovu zemlju. Pobjeda je naša, Crna Gora je naša, Podgorica je naša, naša je budućnost za budućnost Podgorice.